Danas je u Velikoj skupštinskoj sali zgrade Županije održana 14. sednica Skupštine grada Sombora. Odbornici su odlučivali o 12 tačaka dnevnog reda, između ostalog o uspostavljanju međuopštinske saradnje i ugovoru o osnivanju regionalnog centra za upravljanje otpadom Rančevo, o izmenama i dopunama odluke o utvrđivanju naziva dela ulica i zaselaka u naseljenim mestima na teritoriji grada Sombora, zatim o davanju saglasnosti Udruženju Somborski edukativni centar iz Sombora i preduzeću NS Vis Media iz Novog Sada na upotrebu imena grada Sombora, kao i o imenovanjima direktora javnih komunalnih preduzeća Vodokanal, Parking servis Sombor, Vodovod i Energana. Odbornici su raspravljali o još nekoliko izbora i imenovanja, kao i o drugim pitanjima iz delokruga svog rada.